Delegat kluba Srba u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Želimir Nešković povukao je predlog zakona o izmenama zakona o Ustavnom sudu BiH koji je doveo do blokade rada ovog doma jer su bošnjački delegati odbijali da dolaze na sednice zbog tog zakonskog rešenja koji predviđa odlazak stranih sudija. Nešković je na konferenciji za novinare rekao da ovo treba da služi na čast delegatima iz SNSD-a koji nisu bili za usvajanje ovog zakona. Delegat kluba Srba u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine SDS-ov Želimir Nešković rekao je da iz dva razloga povlači prijedlog izmjena zakona o Ustavnom sudu BiH koji je predviđao da sve sudije moraju biti BiH državljani. Ne želim više da budem preduslov bilo kome. Dakle, ni predstavnicima koji dolaze iz Federacije BiH, niti predstavnicima danas i prethodnih mjeseci u Domu naroda koji dolaze iz bošnjačkog kluba, da oni nastave da opstruišu praktično rad, redovan rad u Domu naroda. Drugi razlog za povlačenje je, kako ističe Nešković, taj što ni jedan delegat iz SNSD-a nikada nije podržao ovo zakonsko rješenje za odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda. Nijednog momenta nisu stali iza mog prijedloga zakona, praktično iza interesa srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i Republike Srpske, a konstantno su im puna usta i Republike Srpske i zaštite interesa srpskog naroda. U to vrijeme predsjedavajući kolegijuma Doma naroda koji dolazi iz SNSD-a, koji je iz reda srpskog naroda, nije dozvolio da se uopšte, dakle, ovaj prijedlog zakona nađe na dnevnom redu i ja se toga i tekako sjećam kao javnost i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i zaista ne želim da se to zaboravi. Tako da govoriti o nekoj iskrenosti kada je u pitanju podrška ovom zakonu koja dolazi od SNSD-a, mislim da je jako upitna. Neka bude na čast onima koji nisu dovoljno prepoznali to i nisu dovoljno stali iza mog prijedloga. Povlačenjem ovog prijedloga odblokiran je rad Doma naroda, gdje je Nešković bio usamljen u nastojanju da ispoštuje zaključke Narodne skupštine Republike Srpske, u kojima se naglašava da se hitno mora usvojiti zakonsko rješenje za odlazak stranih sudija. Tako je donošenje izmjena zakona u Ustavnom sudu BiH ponovo prolongirano, a kada će se u BiH parlamentu steći uslovi za rješavanje pitanja odlaska stranih sudija, za sada nije poznato.